Konkretizacijom aktivnosti počela je realizacija trogodišnjeg projekta Reintegracija 2 vrednog 400.000 evra uz učešće grada Pirota od 10% ukupnog iznosa projekta. Nosilac aktivnosti je nemačka organizacija ASB, primenjuje IDS uz punu podršku grada Pirota i Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomski razvoj. Raspisani su javni pozivi za samozapošljavanje i konkurs namenjen poslodavcima koji po otvorenom radnom mestu dobijaju finansijsku podršku. Mi ćemo dodeliti subvencije poslodavcima u iznosu od 3.750 eura, što je 20% tog granta, u vidu opreme, znači mašina, prateće opreme, a što se tiče samozapošljavanja, tu ćemo dodeliti plastenike korisnicima, isto u vidu prateće opreme koja im je potrebna, znači, za obavljanje tog posla. Sa završetkom prijave 20 najboljih kandidata ulazi u proces dalje selekcije. Nakon ovog javnog poziva, jedan logični sled događaja jeste da će biti otvoreni pozivi za prekvalifikaciju i za prekvalifikaciju, dokvalifikaciju i za zapošljavanje kod poznatog poslodavca, obzirom da ćemo do tog trenutka već znati koji su nam se sve poslodavci sa teritorije grada Pirota javili na javni poziv. Na ovaj način pomaže se povratnicima u zemlju i ugroženim kategorijama stanovništva. Sam cilj projekta je dalja reintegracija povratnika i drugih socijalno ugroženih grupa stanovništva. Šta to konkretno znači? Znači da ćemo mi kroz različite mere, pre svega mere u pronalaženju posla, psihosocijalnoj podršci i institucionalnoj podršci, znači kroz različite mere pružiti podršku različitim grupama socijalno ugroženog stanovništva. Ali ne samo grupama socijalno ugroženog stanovništva, već i poslodavcima. Projektom je predviđena realizacija oko 300 radionica programa prekvalifikacije i dokvalifikacije, psihosocijalnog savjetovanja, programa unapređenja poslovanja koje su namenjene svim zainteresovanim građanima, a posebno osetljivim kategorijama stanovništva. Otvoren je javni poziv za psihosocijalnu komponentu. Mi ćemo se truditi i raditi, održavati radionice, truditi se da što veći broj dece i mladih prođu kroz to, da se edukuju, obrazuju, da im na što bolji način pomognemo i pokažemo neki cilj. Pored Pirota, projekat se realizuje u Raškom i Rasinskom okrugu. Efekti realizovanih aktivnosti samo u Raškom okrugu su 300 novootvorenih radnih mesta. Zainteresovani u Pirotu prijavni formular i tekst javnih poziva mogu pronaći na projektnom sajtu www.reintegracija.net, kao i na sajtovima i oglasnim tablama grada Pirota i partnera. Rok za prijavu je 6. decembar.